niste došli u moj krevet, pa vam ne mogu pojasniti ništa. Trebate doći u moj krevet. Bila sam ja već u spetskim krevetima, nije opori pot. Hvalilo bi mi. Odlično, mislim da su splitski dečki fantastični. I splitske cure isto. Apsolutno, pa nećemo da u Splitu ostati ili me želiš vesom držati dođi ovdje. Ba ne znam, mogu ja i ostati u Splitu, ono čitav život, imam tako ono, jako puno ono, ostalih života, ne. Ne vjerujem da je nitko u Hrvatski konzervativan ili u Italiji je konzervativan ovdje daleko manje, apsolutno ne radi se o tome. Ljudi su ovdje tako jako lijepi, mislim ono nevjerojatno, ljudi su u Hrvatskoj tako lijepi, mene zadovoljava moju estetiku, to je ono za poludje. Ja imam to treće oko ili četvrto ili peto ili sedmo, ne znam gdje je, negdje tu iza, koje gleda i uživa u tome. Apsolutno na prvom mjestu Hrvati, ne samo Splićani, ali Hrvati. Hrvati su na prvom mjestu, apsolutno. Ma, apsolutno. Dolazi do matematike, do alkemije, do kemije, do biologije, do metafizike, do fizike, do ne znam čega, zato što ono, formula je x pi jednako pi x ili px, kako se to kaže u hrvatskom jeziku. Ne? Ksena Persefone, Ksena Stranac, Persefone, paradoks, što ćete bolje od toga.